Cilj projekta je da se skrene pažnja na nacionalne posebnosti Bošnjaka, kazala je nosilac projekta Elvira Mekić. U današnje vrijeme često se govori o pridruživanju Crne Gore Evropskoj uniji, pa smo u tom kontekstu povukli uticaj evropskog identiteta. U evropskim institucijama su svjesni da ne mogu silom nametnuti evropski identitet, a tako i znaju da su nacionalni identiteti svojevrsna kočnica ka daljem unapređenju, ali je veliko bogatstvo Europe, istakla je Mekić. Ovaj projekat je podržao Fond za manjine. Osnovni cilj ovog projekta je da skrene pažnju na nacionalne posebnosti Bošnjaka, jer ukoliko nemate jasan identitet, ako ne znate ko ste i šta ste, po čemu ste posebni i šta možete ponuditi društvu, vaš identitet će biti fiktivan i nejasan, a samim tim i neodrživ. U današnjem vremenu često se govori o pridruživanju Crne Gore Evropskoj uniji, tako da u kontekstu toga ćemo provući uticaj evropskog identiteta. U evropskim institucijama su svjesni da ne mogu silom nametnuti evropski identitet. Isto tako znaju da su nacionalni identiteti svojevrsna kočnica i ka daljem unapređenju, ali i veliko bogatstvo Evrope. Zato sve zavisi od proaktivnosti pojedinih država. Oni narodi koji su svjesni svog identiteta i mudro ga štite, oni ulaskom u Evropsku uniju dobili su odličnu pozornicu i publiku. A doduše, oni narodi koji su ušli nedefinisanog i rastresitog identiteta logično moraju se bojati gubitka vlastitih posebnosti u dodiru sa jačim i uticajnim. Dakle, naša sudbina je u našim rukama. Da se sačuvaju tradicionalne posebnosti Bošnjaka i muslimana u ovom vremenu globalizacije. Znamo svi šta nosi globalizacija. Vrijednost projekta je negdje oko 2000 eura. Fond za manjine koji je podržao projekat bi trebalo da nastavi da to čini i pronađe način da to uradi druge institucije, poručio govornik tribine Edin Smajlović. Vrijednost projekta je oko 2000 eura, a moderator manifestacije bio je Kemal Musić.